Ovo su kupusne stenice i jedan su od razloga zašto baštovani odustaju od uzgoja kupusarica, na koji način da kombinujete biljke i na koji način da postavite svoje integralne sisteme zaštite, objasnit ću vam u narednom videu. U velikoj ste zabludi ako mislite da jedna biljka može da zaštiti sve ostale biljke. U pitanju su integralni sistemi odbrane koji se vrlo lako postavljaju u no-dig sistemu, zato što postoje biljke koje od prošle godine sačekaju predatore i ponašaju se kao hvatači, odnosno igraonice. Ova moja bašta ih je puna i na taj način uz integralne sisteme zaštite vrlo lako uzgajam kupusarice. Prva linija odbrane jesu upravo semenske biljke. Ovo je moj prokilj koji je ovde ostao kao biljka hvatač. Postoji nekoliko biljaka hvatača u bašti, tako da je on trenutno igraonica za sve kupusne stenice. Dakle, prvi sistem odbrane jeste ostaviti stare kupusarice u bašti. Prošlogodišnje rotkvice su idealne kao sistem hvatanja stenica, zato što su generalno rotkvice idealne u sistemu odbrane od stenica. Ova prošlogodišnja rotkvica je, kao što vidite, već nakupila veliki broj parova i na taj način učestvuje u sistemu hvatanja stenica. Ovo je pak čoj, to je biljka koja je ostavljena kao semenska. Na njoj su kupusne stenice, kao što vidite, sva je izujedana. Svako biće u jednoj biobašti mora da bude nahranjeno. Dakle, svako biće mora da postoji, nema istrebljenja u jednoj biobašti, ali je bitno da se ta bića hrane tamo gde neće poremetiti naše biljke. Dakle, još jedna kupusarica od prošle godine koja učestvuje u sistemu odbrane. Što se tiče integralnih sistema odbrane, tu uvek učestvuje više biljaka. Ono što želim u ovom videu da vam pokažem, na koji način je neophodno kombinovati biljke kako bi kupusarice zaista bile zaštićene. Kao što vidite, ova biljka je ovde zaštićena, vrlo malo oštećenje listova imamo sa strane. Nama je cilj da zaštitimo kupusaricu dok ona ne ojača i nakon toga kupusne stenice ne mogu da naprave veliki problem. Ovde je reč o modelu 3. Imamo kombinaciju graška, lukova, ovde su rotkvice, spanać je već uklonjen, umesto njega ostale su salate i luk. U pitanju je varijacija na model 3 koja se pokazala vrlo uspešnom upravo zbog graška. Ono što sam primijetila tokom višegodišnjeg analiziranja ovog velikog problema jeste da je kombinacija s visokim biljkama vrlo efikasna. Visoke biljke zbunjuju kupusne stenice. To ćete vidjeti i na narednim primjerima. Ovo je još jedan od sistema integralne zaštite koji je vrlo funkcionalan. Kao što vidite, ovaj kupus ima vrlo malo oštećenja i već je dovoljno jak. Nemoguće je da se napravi dodatno neki problem. Mi želimo zapravo da zaštitimo kupusarice do ovakve čvrste forme kada kupusne stenice ne mogu napraviti neki problem. Ovde je kombinacija sa visokom biljkom. Kao što vidite, pored nje je gavez sa jedne strane, salatasta plašica s druge strane i pored njega se nalazi spanać u cvetu. Ovaj sistem zaštite se pokazao kao vrlo funkcionalan. Kao što sam rekla, vrlo je bitna kombinacija sa visokim biljkama. Jedan od vrlo efikasnih sistema zaštite jeste skrivanje kupusa u luku. U pitanju je ljutika, a ovde je urađena kombinacija sa paradajzom, jako blizu je odrađena sadnja i na taj način je kupus u potpunosti zaštićen. Dakle, miris luka je potpuno odbio kupusne stenice. Dakle, ovo je još jedan od sistema zaštite koji se u potpunosti razlikuje od prethodno nabrojanih. Morate da znate da u jednoj bašti, u biobašti, uvek nešto jede vašu biljku. I postoji pravilo,
Ukoliko ništa ne želi da gricne vašu biljku, ona nije ni za vas. Sada ću vam pokazati sistem koji je postavljen i koji nije funkcionalan. U pitanju je sistem zaštite, odnosno u ovom slučaju nefunkcionalne zaštite, koji je postavljen sa niskim biljkama. Kupusi su posađeni između niske boranije koje je nikla naknadno i salata. Taj sistem zaštite ne funkcioniše. Pre svega ne funkcioniše zato što su u pitanju biljke koje ničim ne odbijaju kupusne stenice, a sa druge strane u pitanju su niske biljke i ovaj kupus je potpuno ogoljen, odnosno na ovaj način ja sam kupusne stenice pozvala na gozbu. A šta je jedna biobašta? Biobašta je učionica i igraonica. Samo eksperimentisanjem i kombinovanjem biljaka možete puno da učite i nemojte da vas uvek razoružava sezona u kojoj gubite. Znajte da jako mnogo dobijate upravo znanjem. Posmatranjem svega onog što se dešava u prirodi, vi možete doći do fantastičnih rešenja, postajete bolji sebi, bolji okolini i pre svega bolji planeti.